Iz Rusije dolazi nam moćno oružje. Garantuje nam bezbednost. Politički analitičar iz Beograda, Dragomir Anđelković, izjavio je da je jako bitno što će Srbija i Republika Srpska biti na trasi evropskog magistralnog gasovoda, Turski tok, koji je značajan kako za energetsku sigurnost, tako i za bezbednost države. To je jako moćno oružje. Anđelković ocenio da bi po Srbiju tok događaja iz 1999. godine bio drugačiji da je imala gasovod, odnosno da je bila potrebna istoku iz tranzitnih razloga, a zapadu zbog snabdevanja. Da smo takav gasovod imali ranije, ni jedna bomba ne bi pala na Srbiju 99. odnosno Republiku Srpsku 95. godine. Naprosto, suviše bi bio veliki naš geostrateški značaj da bi se neko usudio da izvrši agresiju na nas, rekao je Anđelković. On istakao da su zemlje koje su deo takvih projekata uvek u mnogo boljem položaju od onih koje to nisu i dodaje, da je to što će Srbija i Republika Srpska biti na trasi gasovoda veoma bitno i za ekonomski razvoj. Gasovod je uvek magnet za investicije. Tamo gde prolaze takvi magistrali gasovodi i naftovodi, uvek buja industrija. To će biti jedna vrsta podsticaja za ozbiljna ulaganja u Srbiju i Republiku Srpsku, rekao je Anđelković. On kaže da je od velikog i višeslojnog značaja činjenica da je Rusija prepoznala Srbiju i Republiku Srpsku kao partnere i lojalne prijatelje. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović dogovorili su juče na sastanku sa rukovodstvom ruske kompanije Gazprom u Sankt Peterburgu gasifikaciju Republike Srpske.